Molite se, sestre i braću, da vas sveta misa bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primijemo Gospodine žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist na najčišće ove svoje crkvi. Gospodine, pomir nas sa sobom i primi ove darove, posveti snagom svoga duha, da nama budu na spasenje po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I zubom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvala dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je i pravedno. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da uvijek zahvaljujemo tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući vječni Bože. Ti si sazdao sva stvorenja, raznoliko rasporedio tijek vremena, a čovjeka stvorio na svoju sliku i podložio mu sva svoja djela, da u tvoje ime bude gospodar svemu i trajno te slavi sa silnih djela tvojih po Kristu našem gospodinu. Njega nebo i zemlja, a anđeli i arkanđeli veličaju zanosnom pjesmom. Pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednom. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Benediktom, biskupom našim, sveukupnim svećenstvom i narodom. Spomeni se i svih pokojnih iz obitelji Herceg i Postaj, koje si s ovoga svijeta pozvao k sebi, daj da oni koji su krštenjem urasli u smrt Tvoga Sina, postanu i dionikom njegova uskrsnuća.
Spomeni se naše braće i sestara koji uslušaju nadu i skrsnuća i svi koji preminuše o Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijemo biti sudjenici vječnog života s blažnom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blažnim apostolima, sa svetim Alojzem i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo, koji su Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Otcu, svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Draga braćo i dragi sestre, jedna od prvih molitava koju smo naučili je molitva Oče naša, pa evo molim zbor da zapjevamo najljepšu molitvu. Oče naš, koji jesi na nebesima, ne uvedi nas u napast, ne